Sura 86. الطارق. Danica. Meka. 17 ajeta. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Tako mi neba i danice. A znaš li ti šta je danica? Zvijezda blistava. Nema čovjeka nad kojim neko ne bdije. Nek čovjek pogleda od čega je stvoren. Stvoren je od tekućine koja se izbaci, koja između kičme i grudi izlazi. I on je, zaista, kadar da ga ponovo stvori onoga dana kada budu ispitivane savjesti, kada čovjek ni snage, ni branioca neće imati. I tako mi neba puna kiše, i zemlje koja se otvara kada rastinje nikne. Kur'an je, doista, govor koji rastavlja istinu od neistine. Lakrdija nikakva on nije. Oni se služe spletkama, a ja ih uništavam. Zato nevjernicima još vremena dadni, još koji trenutak ih ostavi.